Šta nam govore reakcije nadležnih i prozvanih na optužbe Duška Kneževića? Zašto niko u državi ne pomišlja da preuzme odgovornost? Da li se sprema plan žrtvovanja sitnih riba i kakva se spin kampanja sprovodi? Zna li ko gdje je i šta radi opozicija? Gosti Petra Komnenića su Stevo Muk, Institut Alternativa, Dejan Milovac, Mans i Srđan Perić, bivši poslanik. Gledajte Načisto.